Dolazak nove vlasničke strukture na čelo fudbalskog kluba Čukarički doneo je promene u timu sa Banovog Brda po pitanju omladinske škole. Omladinska i kadetska selekcija su u samom vrhu srpskog fudbala. Izdanci fudbalske akademije počeli su da dobivaju minute i u prvom timu, ali najveće nade Čukarički polažu u generaciju 2001, za koju se smatra da je najtalentovanija u državi. Kad se gleda struktura kluba, sve je na jednom veoma zavidnom nivou, počevši od vlasnika kluba koji ima puno razumevanja i razume se u samu fudbalsku problematiku, pa preko sportskog direktora, radne zajednice, stručnog štaba omladinske škole i tako dalje. Sve, hoću kažem, da funkcioniše na vrhunskom nivou i svi preduslovi su tu i to se stvarno može videti kroz ozbiljne rezultate takmičarske. I svake omladinske škole bi trebao da bude glavni cilj da ona, što kažu, proizvodi te igrače, da iz svog pogona crpi taj kadar koji će kasnije da predstavlja klub. Što je sasvim normalno svuda u svetu, je to praksa. Pionirima Čukaričkog predstoje jaki turniri, koji će u budućnosti značiti kako njima, tako i samom klubu, koji će predstaviti svoje najveće talente najozbiljnijim evropskim timovima. Juventus, Bayern, Šahtjor samo su neki od protivnika sa kojima će ekipa sa Banovog Brda odmeriti snagi u predstojećim mesecima. U narednih par meseci im predstoje tri onako ozbiljna turnira. Sada već za par dana putujemo u Finsku, gde će biti 16 ekipa iz 15 zemalja Evrope, što znači dva domaćina. Biće tu Dinamo iz Zagreba, biće Spartak iz Moskve, biće Šahtjor iz Donjecka i tako dalje. Jedan onako prestižan turnir. Posle toga imamo Domžale, takođe jak turnir, i na kraju, tamo negde sredinom augusta, se ide u Salzburg, gde će baš biti onako, što mi kažemo, jak turnir. To će biti ekipe tipa Bayerna, Portoa, Juventusa i tako dalje. U svojoj pionirskoj selekciji Čukarički ima jednog od najboljih srpskih igrača u tom uzrastu i kapitena reprezentacije, Milutina Vidosavljevića. Iako je stigao tek pre početak ove sezone u Beograd, odmah je postao jedan od lidera ekipe i neko ko predstavlja budućnost kluba. I sam Vidosavljević je svestan koliko su jaki turniri u ovom uzrastu bitni za igrača i koliko bi mogli da mu znače u nastavku karijere. Pa to mi je najbitnije, zato što tako postajem sve bolji i bolji. Da vam kažem, najbitnije mi je to jer ja izmerim se sa svojim igračima iz kluba, iz Evrope. Da vidi se razlika između našeg fudbala i fudbala koji, da kažem, je malo na višem nivou. Nije lako stvarno doći do reprezentacije, biti kapiten. Treba mnogo truda, mnogo rada i tako, ali stvarno vidi se razlika između našeg fudbala i ovako kad se igra međunarodne utakmice. Ovaj tim Čukaričkog daje četiri standardna reprezentativca Srbije, a jedan od njih je i Veljko Đorđević. Poput Vidosavljevića, i on je stigao na Brdo prošlog leta, a njegova najveća ambicija ove sezone je da tim osvoji Pionirsku ligu Beograda. U ovom trenutku Čukarički zaostaje za liderima, ali uz nekoliko utakmica manje i malim bodovnim zaostatkom, ekipa ima realne šanse da prva prođe kroz cilj. Ja stvarno imam veliku želju da osvojim ovu ligu, jer to što sam sad na leto jula 2015. godine, imam baš veliku želju da osvojimo prvenstvo, jer smo možda i zaslužili. Možda nismo imali par dobrih utakmica, ali verovatno smo bolji od ostalih ekipa. Neki od ovih momaka bi već u narednoj sezoni mogli da pođu putem Erhana Mašovića i zaigraju za prvi tim Čukaričkog, što je svakako i najveća želja svih njih.